U 2019. godini su započeti, ali i realizovani mnogi projekti na području grada Srebrenika. Sa prvim čovjekom grada Srebrenika, Nihadom Omerovićem, imali smo priliku razgovarati na ovu temu. Gradonačelnik nam je rekao o trenutnim, ali i planiranim projektima u oblasti vodosnabdijevanja, izgradnje i uređenja korita rijeke Tinje, ali i izgradnji cesta i stambenih objekata za socijalno ugrožene osobe. Bilo je uistinu dosta projekata različiti po svojoj strukturi koji su na neki način obilježili 2019. godinu. Teško je neki posebno izdvojiti obzirom da svaki projekat na svoj način je jako bitan, naročito je bitan za onu populaciju, ne stanovnike na čijoj teritoriji se realizira taj projekat. Ja ću nabrojati samo neke, a prije nego što nabrojim sve te projekte, kazat ću da možda ponajbitniji od svih projekata koji su realizirani, možda je najbitniji projekat regulacije korita rijeke Tinje na potezu ispod Koprića mosta do ušća Fačkinog potoka. Znamo koliko je u proteklom periodu, odnosno u dvije protekle elementarne nepogode, koliko je štete napravila rijeka Tinja plavljenjem pomenutog dijela sliva rijeke Tinje, odnosno naselja Bare. Mi se iskreno nadamo, obzirom da je sam taj projekat u završnoj fazi realizacije, da će te nemile prilike uistinu realizacijom ovog projekta biti eliminisane i da nećemo imati situaciju da svake obilnije padavine nanose veliku štetu na ovom dijelu naselja. Ja bih ovom prilikom, kada je riječ o realiziranim projektima, pročitao, naveo samo neke iz oblasti lokalne infrastrukture, odnosno izgradnje puteva. Pa bih naveo asfaltiranje puta prema Benku, novo naselje Luka, vrijednosti 50.000 maraka, asfaltiranje dijela puta Kiseljak-Rapatica, vrijednosti 70.000 maraka, asfaltiranje puta u Ibričima, vrijednosti 25.500 maraka, zatim sanacija puta od magistralne ceste do Brezja, vrijednosti 20.000 maraka, sanacija puta kroz Lušnicu, druga faza 55.000 maraka, asfaltiranje puta za Bogdanoviće, druga faza 10.000 maraka, rekonstrukcija puta za Gornji Srebrenik, peta faza, 150.000 konvertibilnih maraka, zatim rekonstrukcija i asfaltiranje postojećeg makadamskog puta u Potpeću Blagići, 100.000 maraka, asfaltiranje puta pored džami u Dubokom potoku vrijednosti 40.000 maraka, asfaltiranje puta Dom Hodžići Hrvati jednog dijela 50.000, zatim asfaltiranje puta Fidaci Falešći dvije faze ukupne vrijednosti 90.000 maraka, asfaltiranje puta za Crveno brdo vrijednost 60.000 maraka, rekonstrukcija puta Glavni most u Bjelavama, Kuge, Like, prva faza 90.000 maraka, zatim izgradnja servisne saobraćajnice u poslovnoj zoni Špionica, vrijednosti je 142.000 maraka i taj projekat nije završen, odnosno radovi su u toku. Zatim asfaltiranje austrougarskog, odnosno rekonstrukcija austrougarskog puta vrijednosti 30.000 konvertibilnih maraka i taj projekat je također u početnoj fazi. Također izgradnja priključne trake kod Tempoplasta, projektovanje je u toku. Zatim rekonstrukcija makadamskih puteva i odvodnja površinskih voda na području Srebrenika vrijednosti 25.000 maraka. Ukupna vrijednost ovih projekata koje sam malo prije naveo je negdje oko 1.022.000 konvertibilnih maraka. Ono što je možda jako bitno kad govorimo o realiziranim projektima, mi smo bili u situaciji da u toku 2019. godine, u prvom dijelu 2019. godine, nismo imali realizaciju većeg broja i bitnijih projekata iz oblasti vodosnabdijevanja. Ali ono što je bitno napomenuti da su već pokrenute inicijative i da kreću sa realizacijom projekti i da će otprilike biti realizirani do kraja prvog polugodišta 2020. godine, to su projekti uvođenje bunara B5 u sistem vodosnabdijevanja, druga i treća faza vrijednosti 245.000 konvertibilnih maraka, zatim izgradnja kanalizacijske mreže sa priključkom na uređaj za prečišćavanje u industrijskoj zoni Špionica, također vrijednost 245.000 konvertibilnih maraka, zatim izgradnja anaerobnog uređaja za tretman otpadnih voda u naselju Brezije vrijednosti 293.000 konvertibilnih maraka,
zatim izgradnja rezervara za vodu u Gornjim Morancima, vrijednost 91.000 konvertibilnih maraka, te izvođenje radova na filtrskom postrojenju Glib, vrijednosti 82.000 konvertibilnih maraka. Zbirna cijena ovih projekata iz oblasti vodosnabdijevanja i kanalizacije iznosi 957.000 konvertibilnih maraka. To bi bilo što se tiče infrastrukturnih projekata iz oblasti putne infrastrukture i oblasti vodosnabdijevanja. Ono što je bitno na određen način jesu i projekti unutar gradskog građevinskog zemljišta koji se sprovode putem službe za prostorno uređenje. Bitno bi bilo navesti i te projekte koji su počeli sa realizacijom, koji su krenuli sa realizacijom i koji će također biti realizirani do negdje polovice naredne godine. To je izvođenje radova za izgradnju dijela ulice Ibrahima Cvike u iznosu od 131.000 konvertibilnih maraka. Zatim ugovor o izvođenju radova za izgradnju dijela ulice Džemala Efendije Čauševića u iznosu od 58.000 konvertibilnih maraka. Zatim izgradnja toplovoda za distribuciju toplotne energije za potrošače u zoni 2 Srebrenik u iznosu od 325.000 konvertibilnih maraka. Zatim izrada lokalnog ekološkog akcijnog plana LEAP-a u vrijednosti od 30.000 konvertibilnih maraka. Zatim izgradnja kolektora za odvodnju upotrebljenih voda u poslovnoj zoni Srebrenik 2 u iznosu od 296.000 konvertibilnih maraka. Zatim izgradnja kanalizacionog kolektora prema gradskom rezervoaru u ulici Vahida Ibrića u iznosu od 28.000 konvertibilnih maraka. Zatim izvođenje radova na izgradnji rasvjete na više lokacija ukupne okvirne vrijednosti 104.000 konvertibilnih maraka. Zatim izgradnja priključnog toplovoda za spajanje stambeno poslovnog objekta autopijace u iznosu od 28.000 konvertibilnih maraka. Zatim izvođenje radova na unapređenju rada kotlovskog postrojenja gradske toplane u iznosu od 36.000 konvertibilnih maraka. Izrada regulacijnog plana kao izmjeni i dopune regulacijnog plana. Također, ukupna finansijska vrijednost ovih projekata koji su u toku i koji će biti realizirani, kao što sam rekao, do polovice naredne godine je negdje oko 1.053.000 konvertibilnih maraka. Ove sam projekte na neki način posebno izdvojio, evo sada ću vam kazati da ćemo odmah nakon nove godine na službenoj stranici i gradske uprave na mojoj službenoj stranici bit će objavljen kompletan spisak svih realiziranih projekata u 2019. godini i oni čija je finansijska vrijednost 1.000, 2.000 i tako dalje sa manjim finansijskim iznosom i onih više milionskih projekata. Tako da će cifra tih ukupna finansijska vrijednost biti i više nego impozantna. Kada su u pitanju projekti izgradnje lokalnih i regionalnih puteva, planirano je nekoliko projekata. Kada je u pitanju putna infrastruktura, u 2019. godini su učinjeni bitni i značajni pomaci, urađen je veliki broj projekata, a također i u 2020. godini imamo velike planove u pogledu realizacije infrastrukturnih projekata iz oblasti putne infrastrukture. Ja ću samo napomenuti da smo u 2019. godini završili dva velika projekta koji su izvođeni u nekoliko faza i to projekte na rekonstrukciji regionalne ceste R461 Srebrenik-Gračanica preko Sladnje i na regionalnoj cesti R461A također Srebrenik-Gračanica preko Gornje Orahovice. Naime, na prvoj ovoj regionalnoj cesti koju sam pomenuo u tri faze realiziran je projekat rekonstrukcije, odnosno spajanje dotrajale regionalne ceste čija je ukupna finansijska vrijednost bila negdje preko 2 miliona konvertibilnih maraka, dok je na regionalnoj cesti R461A i to u tri faze izvršena rekonstrukcija ukupne finansijske vrijednosti negdje preko milion konvertibilnih maraka. Tako da se možemo i više nego pohvaliti u 2019. godini angažmanom kantonalne direkcije cesta Tuzlanskog kantona kada su u pitanju regionalne ceste na području grada Srebrenika. Mi također očekujemo, ako ne u istom obimu i istom iznosu i 2020. godini, značajno ulaganje u putnu infrastrukturu, misleći i na ceste lokalnog nivoa koje padaju isključivo nadležnost lokalne zajednice, zatim
regionalne ceste i magistralnu cestu M18 koja većim dijelom prolazi kroz čitavu našu gradsku zajednicu. Ja sam malo prije, kada sam govorio o infrastrukturnim projektima iz oblasti putne infrastrukture, nabrojao neke projekte koji su realizirani u 2020. godini u okviru programa infrastrukture, koji nadam da će biti usvojen. Planiran je veliki broj lokalnih putnih pravaca koji će biti predmet rekonstrukcije i asfaltiranja. Okvirna finansijska vrijednost za ovu poziciju je negdje oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Također, iz programa uređenja gradskog građevinskog zemljišta pozicionirana je oblast uređenja gradskih saobraćajnica, tako da ćemo i iz ove oblasti po ovom programu GGZ imati planirano znatno ulaganje i na gradske saobraćajnice. Okvirna finansijska pozicija za ovaj tip infrastrukturnih projekata je negdje oko 1 milion konvertibilnih maraka. Ono što je posebno bitno za građane grada Srebrenika, ne samo građane grada Srebrenika, nego za sve one korisnike saobraćaja koji koriste magistralnu cestu M18, jeste da ćemo u 2020. godini imati jednu bitnu rekonstrukciju magistralne ceste M18 koja se finansira od strane Federalne direkcije cesta. Riječ je o rekonstrukciji kolovoznog zastora, također i rekonstrukciji, odnosno izgradnji dva kružna toka i jedne raskrsnice. Evidentno je, pogotovo kada se približavaju ili kada imamo određene praznike na području našeg grada, kada veliki broj naših građana koji se nalaze na privremenom radu, kada se vrate svojim domovima, da imamo velika saobraćajna opterećenja. To je posebno izraženo kod tržnog centra Binga, zatim ovdje kod semafora, dolje u Čehajama i također i u Špionici. Već očekujemo da u nekih narednih 15 dana budu potpisani i ugovori od strane najpovoljnijeg ponuđača za izgradnju kružnog toka kod raskrsnice za tržni centar Bingo, također kružnog toka ovdje u Čehajama i raskrsnice u Špionici kod, kako je to popularno kazati, kod Badelke. Tako da evo možemo kazati da sagledavajući saobraćajnu problematiku putne infrastrukture, da ćemo i na lokalnim, i na regionalnim, i na magistralnoj cesti imati značajne infrastrukturne zahvate u narednoj godini. Kada je u pitanju projekat izgradnje stambenih objekata za socijalno ugrožene osobe, gradonačelnik je samo za televiziju Tata Brada rekao kada će socijalno ugrožene osobe useliti u svoje nove domove. Veoma bitan projekat sa aspekta socijalno-stambenog zbrinjavanja ugroženih populacija. Mi smo u ovoj godini, odnosno 2018. godini, krenuli sa realizacijom jedne faze ovog projekta socijalnog stanovanja na način da su započeti radovi na lokalitetu Kampa u Špionici izgradnjom stambenog objekta sa 62 stambene jedinice. Finansijska vrijednost ove faze ovog projekta iznosi negdje oko 4 miliona i 100 hiljada konvertibilnih maraka i prema elementima ugovora između finansijera i izvođača radova planirano je da do 10. mjeseca 2020. godine da se okončaju svi radovi kako bi korisnici stambenih jedinica na pomenutom lokalitetu našli svoje mjesto i svoj prostor za življenje i stanovanje. Također, u Tini planirana je izgradnja istog tipa stambenog objekta, nešto manje kapaciteta sa 12, odnosno sa 21 stambenom jedinicom. Finansijska vrijednost ovog projekta u Tini iznosi negdje oko 2 miliona i 100 hiljada konvertibilnih maraka. Evidentno da će ova druga faza izgradnja stambenog objekta u Tini kasniti u odnosu na Špionicu, obzirom da je već prije nekih 15 dana završena tenderska procedura i da se očekuje potpisivanje ugovora sa najpovoljnijim ponuđačem. Tako da evo i u tom dijelu stambenog zbrinjavanja socijalno
osjetljivih ili ugroženih kategorija očekujemo znatne pozitivne pomake u narednoj godini. U 2020. godini su planirani i značajni projekti povodom unapređenja turističkih potencijala grada Srebrenika. Gradonačelnik se osvrnuo i na saradnju sa turističkom zajednicom Srebrenik, istakavši značaj osnivanja ove zajednice. Ja bih rekao da je to jedno tijelo, kompaktno tijelo koje i više nego profesionalno i perfektno funkcioniše. Naime, svjedoci smo da smo dugo najavljivali osnivanje turističke zajednice grada Srebrenika i evo, samo na ovom projektu koji ste vi pomenuli, da to je svjetlosna dekoracija užeg gradskog dijela šetališta, da je i više nego pozitivna potvrda za potrebom osnivanja i djelovanja turističke zajednice. Naime, grad Srebrenik je i osnovao turističku zajednicu grada Srebrenika. Ovo je bio jedan od prvih bitnih projekata koji su realizirani iz oblasti djelovanja turističke zajednice grada Srebrenika. A ono što je posebno bitno kada su u pitanju objektivni i realni planovi za narednu godinu, jeste da će gradska uprava u uskoj suradnji sa turističkom zajednicom grada Srebrenika krenuti u narednoj godini u realizaciju veoma, veoma bitnih projekata kad je u pitanju iskorištenje turističkih i afirmacija turističkih potencijala na području čitave naše gradske zajednice. Kad govorimo o tome, onda je bitno izdvojiti po meni sljedeće projekte. To je projekat Barake, tako smo ga nazvali, čija je okvirna financijska vrijednost 400.000 konvertibilnih maraka. Idejni projekat je već urađen sa svim potrebnim elementima kako bi se moglo u skladu sa odlukama koje treba donijeti na nivou gradskog vijeća moglo pristupiti izradi tenderske dokumentacije i raspisivanju javnog poziva za odabir najpovoljnijeg ponuđača. Sadržaj koji su planirani u okviru ovog projekta su i više nego fascinanti. Ja se iskreno nadam da ćemo do kraja naredne godine imati realiziran taj projekat i da će ne samo građani grada Srebrenika, nego širega okruženja, čak i inostranstva, imati priliku koristiti i prirodne i ostale ljepote naših i više nego kvalitetnih turističkih i prirodnih potencijala. Dalje, naše najveće kulturno-historijsko bogatstvo jeste kompleks Starog grada i u tom dijelu imamo realne planove za izgradnjom određenih sadržaja u okviru kompleksa Starog grada. Ono što je veoma bitno i pozitivno evo zakazati jeste da je Ministarstvo turizma Tuzlanskog kantona uvažilo aplikaciju grada Srebrenika i uvrstilo kompleks Starog grada u projekte koje će se finansirati od strane kantonalnog budžeta, a putem Ministarstva turizma Tuzlanskog kantona. Također, veoma bitan potencijal i projekti koji će se realizirati iz oblasti sporta jesu na lokalitetu zona sporta i rekreacije koji se nalazi neposredno uz gradski stadion OFK Gradina. U toku je izrada regulacionog plana. Taj proces će biti okončan negdje za otprilike mjesec dana, tako da već sa početkom proljeća, odnosno kada bude omogućeno izvođenje građevinskih radova, možemo očekivati i raspisivanje javnih poziva, prvenstveno na način i po procedurama javno-privatnog partnerstva. Mislim da bi ovakav vid angažovanja privatnih poduzetnika, privatnih ulagača zajedno sa lokalnom zajednicom u jednom sasvim novom modelu rada i djelovanja mogao obezbijediti ogromne benefite za sve građane. Pored planiranih projekata, gradonačelnik se osvrnuo i na gorući problem kako Bosne i Hercegovine, tako i grada Srebrenika, a to je odlazak mladih iz naše države, a time i lokalne sredine. To je uistinu najveći i najkompleksniji problem. I moram biti iskren, bojim se da je to jedan u ovom vremenu nezaustavljiv proces. Da bi došlo do kvalitetnih pozitivnih pomaka, da bi na neki način pokušali zaustaviti tu stihiju odlaska mladih, neophodno je djelovati na više nivoa i u različitim pravcima.
ili prostije rečeno svi mi koji radimo u svim vrstama nekakvih državnih organa, svi predstavnici vlasti na svim nivoima moraju maksimalno profesionalno odrađivati svoj posao. Mislim da je uloga lokalne gradske uprave, da su ovlasti lokalne gradske uprave u rješavanju ovog ključnog strateškog problema veoma, veoma male, ali to nas nimalo ne lišava odgovornosti, obzirom da smo u odnosu na sve nivoe vlasti, prvenstveno na kantonalni, federalni ili državni nivo vlasti, najviše suočeni ili svakodnevno suočeni sa tim problemima, da svakodnevno gledamo egzodus odlaska mladih van granica Bosne i Hercegovine. Kada govorimo o rješenju, znači bitno identifikovati problem i tražiti načine da se taj problem riješi ili koliko god je to moguće minimizira. Svaki projekat, realizacija svakog projekta je bitna na svoj način da bi se pokušao napraviti ambijent da se jednostavno privuku mladi da svoju perspektivu, svoj život pokušaju organizirati i ovdje u našem gradu, odnosno na području čitave Bosne i Hercegovine. Ono što je posebno po meni tragično, da motiv za odlazak mladih ljudi više nije ekonomskog ili finansijskog karaktera, nego jednostavno da je ta socijalna ili svaka druga sigurnost prvenstveno motiv zašto mladi ljudi odlaze van granica Bosne i Hercegovine. Znači da država sa svog vrha mora jednostavno radikalno praviti pozitivne pomake kad je u pitanju promjena ambijenta življenja unutar Bosne i Hercegovine, odnosno na području našeg grada. Moramo graditi sistem u kojem ćemo, nikada ne može biti sve idealno, u kojima će gotovo svaki građanin imati ista prava. To je ključ za rješenje svih ovih problema. Naravno, ne podcjenjujući ni materijalni status, odnosno rješavanje ključnih infrastrukturnih problema. Svi ovi projekti o kojim sam ja govorio na neki način doprinose stvaranju pozitivno kvalitetnijeg ambijenta kako bi mladi ljudi našli prostor ili našli jednostavno motiv i želju za ostanak ovdje na području našeg grada i naše države Bosne i Hercegovine. Mi se moramo truditi da kroz različite sadržaje koji nisu isključivo materijalnog karaktera, da stvaramo ambijent, da pokažemo da ovdje unutar Bosne i Hercegovine ipak postoje institucije, ipak postoje određene organizacije koje imaju dovoljno energije, znanja, želje i volje da u jednom kolektivnom duhu rada i djelovanja da stvorimo ambijent gdje je moguće kvalitetno življenje. To nije kratkoročan proces, to nije potez nekog čarobnog štapića da se to može preko noći riješiti i zaustaviti, ali jednim intenzivnim, kontinuiranim radom i djelovanjem nadam se da možemo ublažiti ovaj sada trenutno veoma negativan trend. Za kraj razgovora gradonačelnik je povodom praznika uputio prigodnu čestitku svim građanima grada Srebrenika. Pa evo, prije svega ja ću se vama zahvaliti što ste mi omogućili priliku da na ovakav način putem vaše televizije komuniciram ne samo sa građanima grada Srebrenika nego i šire sa svim gledateljima Tata Brada televizije. Ja bih prije svega svim građanima grada Srebrenika poželio zdravlje i sreću u narednoj godini. Poželio bih jednostavno da svoje vrijeme i energiju dijele u okruženju sa dragim osobama, da smo lišeni što manje negativnog okruženja, da nas vode pozitivne ambicije i da jednostavno budemo usmjereni u jednom zajedničkom duhu ka promjeni ovakvog stanja kakvog trenutno imamo.